Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Somboru brzom i efikasnom akcijom za manje od 24 sata identifikovali su i priveli 26-godišnjeg muškarca iz okoline Kule, osumnjičenog za teško ubistvo 63-godišnje žene. Sumnja se da joj je on, zajedno sa još jednim muškarcem za kojim se intenzivno traga, u njenoj porodičnoj kući zadao više udaraca i na taj način je usmrtio, saopštio MUP. Telo nesrećne žene u njenoj kući pronašao je sin.